Neki govore da nema spasenja ako se ne učlaniš u njihovu zajednicu. Neki govore da moraš da postaneš deo određenog naroda da bi bio spašen. Neki veruju da je Bog unapred odredio ko može biti spašen i da se samo njima, izabranima, nudi spasenje. Ajde da vidimo šta kaže Biblija. Za koga Isus Hrist umire? 2. Korinćanima 5:15. Hristos za sve umre, da oni koji žive ne žive više sebi, nego onome koji za njih umre i vaskrse. Da li Bog hoće da se spasu svi ljudi? 1. Timotiju 2, stihovi 3 i 4. Jer je ovo dobro i prijatno pred Spasiteljem našim Bogom, koji hoće da se svi ljudi spasu i da dođu u poznanje istine. Šta je to poznanje istine? Efescima 1:13, kroz kojega i vi, čuši reč istine i evanđelje spasenja svoga, u kojemu i verovavši, zapečatiste se Svetim Duhom obećanja. Reč istine je evanđelje spasenja, odnosno Hristovo evanđelje. Kome je namenjeno Hristovo evanđelje spasenja? Rimljanima 1:16, jer se ne stidim evanđelja Hristova, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Čije grehe uzima Isus? Jovan 1:29, a sutradan vide Jovan Isusa gde ide k njemu i reče: Gle jagnje Božije koje uze na sebe grehe sveta. Čije grehe očišćava Isus? 1. Jovanova 2:2, i On očišćava grehe naše i ne samo naše, nego i svega sveta. Za koga je Isus Hrist okusio smrt? Jevrejima 2:9, vidimo Isusa koji je za smrt, što podnese venčan slavom i časti, da bi po milosti Božjoj za sve okusio smrt. Da li je Bog spasitelj svih ljudi? 1. Timotiju 4:10, jer se uzdamo u Boga živa, koji je spasitelj svim ljudima, a osobito vernim. Znamo iz Efescima 2:8 da smo spašeni milošću kroz veru, a koga spasava milost Božja? Titu 2:11, jer se pokaza milost Božja koja spasava sve ljude. Isus Hrist umire i za bezbožnike i za grešnike, Rimljanima 5:6-8, jer Hristos još kad slabi bejasmo umre u vreme svoje za bezbožnike, jer jedva ko umre za pravednika, a za dobroga može biti da bi se ko usudio umreti, ali Bog pokazuje svoju ljubav k nama, što Hristos još kad bejasmo grešnici umre za nas. Isus Hrist umire i za posvećene i za neposvećene vernike, 1. Solunjanima 5:9-10, jer nas Bog ne postavi za gnev, nego da dobijemo spasenje kroz Gospoda svojega Isusa Hrista, koji umre za nas, da mi stražili ili spavali, zajedno s njim živimo. Čiji je Bog? Rimljanima 10:12, jer nema razlike među Jevrejinom i neznabošcem, jer je On Bog svih i bogat za sve koji ga prizivaju. Na koga dolazi opravdanje pred Bogom? Rimljanima 5:18, za to dakle, kao što za greh jednoga dođe osuđenje na sve ljude, tako i pravdom jednoga dođe na sve ljude opravdanje života. Svakome ko veruje ima spasenje, ima večni život. Jovan 3:16, jer Bogu tako omilje svet, da je i Sina svojega jedinorodnoga dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Po Hristu će svi oživjeti, 1. Korinćanima 15:22, jer kako po Adamu svi umiru, tako će i po Hristu svi oživjeti. A evo kako, 1. Korinćanima 15:1-4, ali vam napominjem, braćo, evanđelje po kojemu ste ispašeni, jer vam najpre predadoh što i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu i da bi ukopan i da usta treći dan po pismu. Isus Hrist
je umro za svakoga čoveka, svakom čoveku se nudi spasenje, Bog ne deli ljude, već želi da se svi spasu i da svi dođu do poznanja istine, a istina je da je Isus Hrist umro za sve naše grehe i da je pokopan i da je treći dan po pismu vaskrsnuo da bi mi imali život večni. Amin.